Akademija nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine objavila je zbornik radova Državnost Bosne i Hercegovine u 20. i 21. stoljeću, historijski izazovi i dostignuća u razvoju državnosti Bosne i Hercegovine, koji je rezultat istoimene međunarodne naučne konferencije održane 22. i 23. novembra 2023. godine. Domaći i međunarodni naučni radnici i istraživači, njih 25, priložilo je referate koji su objavljeni u zborniku, gdje su imali određene zajedničke stavove o državnosti BiH i značaju ZAVNOBiH-a. Zajedničko je da Bosna i Hercegovina ima kontinuitet, historijski kontinuitet u razvoju svoje državnosti od prvog zasjedanja ZAVNOBiH-a, kada je ona utemeljena i uspostavljena, pa do današnjih vremena. Naravno, Bosna i Hercegovina je prošla kroz mnoge historijske izazove u tih proteklih 80 godina, ali je i pronalazila rješenja za te izazove. U zborniku su učesnici dali historijski kontekst u kojem je održano zasjedanje ZAVNOBiH-a u Drugom svjetskom ratu, ali i određene ideje i prijedloge kako kriza bosansko-hercegovačke državnosti tokom 21. stoljeća može biti prevaziđena. Uopće jedan zaključak je da je za Bosnu i Hercegovinu nužno razvijati patriotizam i osjećaj pripadnosti državi, a to znači poštovati ustave i zakone ove države. S druge strane, to je zapravo usvajanje evropskih vrijednosti, jer jedino na evropskim vrijednostima Bosna i Hercegovina kao država može se dalje razvijati, a to znači zapravo da treba eliminirati sve one diskriminirajuće odredbe kojima mi danas živimo, a koje su sadržane i u ovome Daytonskom ustavu. Zemlja želi napredovati, onda mora u njoj postojati sloboda mišljenja, a slobodno misliti znači samostalno misliti. Ne smiješ imati sljedbenike. Sloboda misli, sloboda govora i sloboda savjesti i vladavina prava. Ključno je da u zemlji vladaju pravedni zakoni, a ne čovjek nad čovjekom, da bi Bosna i Hercegovina imala budućnost kao evropska država, zaključeno je na prigodnom izlaganju tokom svečane sjednice.